أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Utječem se Allahu da me zaštiti od prokletog šejtana. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha milostivog, samilosnog. تِلْكَ الدَّارُ الْآخِرَةُ نَجْعَلُهَا لِلَّذِينَ لَا يُرِيدُونَ عُلُوًّا فِي الْأَرْضِ وَلَا فَسَادًا. Taj drugi svijet daćemo onima koji ne žele da se na zemlji ohole i da nered čine. Wal'aqibatu lil'muttaqin. A one koji se Allaha boje, čeka srećan kraj. Dobit će desetorostruku nagradu za njega. Bit će točno prema zasluzi kažnjeni. Innal ladzi farada alejkal qur'ana laradduka ila ma'ad. Onaj koji ti objavljuje Kur'an sigurno će te vratiti na onaj svijet. Kur Rabbi a'lamu man jaa bil huda wa man huwa fi dalalin mubin. Reci, gospodar moj dobro zna tko je na pravom putu i tko je u očitoj zabludi. Wama kunta tarju an yulqa ilayka al-kitabu illa rahmatan min rabbika fala. Očekivao da će ti knjiga biti objavljena, ali ona ti je objavljena kao milost gospodara tvoga. Zato nikako ne budi nevjernicima saučesnik. Hvala. I neka te oni nikako ne odvrate od Allahovih riječi kada ti se objave. I pozivaj gospodaru svome i nikako ne budi od onih koji druge njemu smatraju ravni. Ona! Allah ilahan
drugom Bogu. La njemu ćete se povratiti. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivo, samilosno. Alif lam mim. Elif lam أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Misle li ljudi da će biti ostavljeni na miru ako kažu mi vjerujemo i da u iskušenje neće biti dovedeni? Da bi Allah sigurno ukazao na one koji govore istinu i na one koji lažu. Zar misle one koji zla djela rade da će nama ući? Loše prosuđuju. Onaj tko se boji susreta sa Allahom, pa doći će sigurno dan obećan. Wa huwa sami'un 'alim. A on sve čuje i sve zna. Jer Allah sigurno može bez svih svjetova biti. Oh.
i dobra djela čine. Pređi ćemo sigurno preko rđavih postupaka njihovih. I za ono što su radili, doista ćemo ih najljepšom nagradom nagraditi. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا. Mi smo svakog čovjeka zadužili da bude dobar prema roditeljima svojim. O kome ti ništa ne znaš, onda ih ne slušaj. Ilajja marđi'ukum faunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Meni ćete se vratiti, pa ću vas ja o onome što ste radili obavijestiti. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَنُدْخِلَنَّهُمْ فِي الصَّالِحِينَ. One koji vjeruju i dobra djela čine, sigurno ćemo među one koji su dobri uvrstiti. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ فَإِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ. Ima ljudi koji govore, vjerujem u Allah. A kad neki Allaha radi bude na muke stavljen, on drži da je ljudsko mučenje isto što i Allahova kazna. Ona je sigurno će oni reći, bili smo uz vas. A zar Allah ne zna dobro ono što je u grudima čiji? Koji su dvolični. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا اتَّبِعُوا سَبِيلَنَا وَلْنَحْمِلْ خَطَايَاكُمْ وَمَا هُمْ بِحَامِلِينَ مِنْ خَطَايَاكُمْ. Slijedite naš put, a mi ćemo nositi grijehe vaše, a ne bi ponijeli ni jedan grijeh njihov. Innahum lakazibun. Oni samo lažu.
Ali će sigurno vlastito breme i breme oni koje su u zabludu odveli nositi. Ola yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. I za laži koje su iznosili, doista će na sudnjeme danu odgovarati. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَى قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا خَمْسِينَ عَامًا. Mi smo Nuha, narodu njegovu poslali, i on je među njima ostao 1000 manje 50 godina. Fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Pa ih je potom zadesio potop, zato što su Allahu druge ravnim smatrali. Fa anjaynahu wa ashaba as-safinati wa ja'alna. وَإِبْرَاهِيمَ إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ عَبُدُ اللَّهَ وَاتَّقُوهُ. Ibrahima, Allahu se jedino klanjajte, govorio je on narodu svom. ذَلِكُمْ خَيْرٌ Allah.